U Domu zdravlja Valjevo, gradskim i seoskim ambulantama za dve nedelje vakcinisano je 1465 ljudi protiv sezonskog gripa i s obzirom da je Valjevski dom zdravlja nabavio za ovu godinu 2500 doza, još oko 1000 sugrađana može iskoristiti priliku da primi vakcinu i zaštiti se od gripa. Trovalentna vakcina sadrži sve sojeve predviđene za ovu sezonu. Za sticanje imuniteta potrebno je 2 do 3 nedelje, a stvara se imunitet za narednih 6 meseci. Svi koji su zdravi u tom trenutku mogu da prime vakcinu, čak i ako je počeo grip, ako je krenula sezona gripa. Ako vi nemate nikakvu reakciju tipa povišene temperature, bol u grlu, crvenilo grlo, kašalj, možete da primite vakcinu. Procedura je da se pacijent najpre javi svom izabranom lekaru opšte medicine, medicine rada ili pedijatrije. Znači, preporučuje se kao i svake godine pacijentima preko 65 godina starosti, ali se akcenat stavlja na hronične bolesnike, znači one koji imaju određenu dijagnozu. Ono što je jako bitno, treba da obavestimo pacijente koji su u rizičnim grupama, koji neophodno, znači moraju da prime vakcinu, kao i trudnice koje su ugrožena populacija i sva lica starija od 6 meseci života sa hroničnim poremećima u plućnom sistemu, hroničnim poremećima kardiovaskularnog sistema, uključujući i povišen krvni pritisak, metaboličkim poremećima, bubrežnom disfunkcijom, poremećima krvne slike, hroničnim neurološkim poremećima, pacijenti koji su u padu imuniteta, kao i transplantirani pacijenti, to jest pacijenti koji imaju transplantirane organe. Takođe, lica koja su u gerontološkim centrima i sva lica zaposlena u javnim službama koja rade, pogotovo zdravstveni radnici koji rade sa populacijom koja je preko 65 godina starosti. Prošle godine utrošeno je 2569 vakcina i taj broj raste iz godine u godinu. U Domu zdravlja su najavili da ukoliko bude potrebe, nabavit će se nove količine. Vakcinu ne mogu primiti osobe osetljive na kokošije meso, perje i jaja, kao i osobe koje su prehlađene i imaju temperaturu dok ne ozdrave.